Rusija verovatno stoji iza porasta slučajeva ometanja satelitskih signala koje koriste aviokompanije, pametni telefoni i sistemi naoružanja u istočnoj Evropi, rekao je komandant estonskih odbrambenih snaga Martin Herem. Slučajevi ometanja signala globalnog sistema za pozicioniranje, odnosno GPS-a, učestalo se dešavaju u Baltičkom regionu od prošle godine, a poseban porast je zabeležen ovog meseca u regionu koji se proteže od Finske preko Poljske pa do Crnog mora, navodi Bloomberg. Neko to prouzrokuje i mi mislimo da je to Rusija, rekao je Herem u intervju u Talinu prošle nedelje, ocenivši da Moskva možda testira svoje sposobnosti ometanja signala usled navodnog rizika od potencijalnog sukoba sa NATO. Bloomberg kao dokaz vidi to što Rusija uspešno koristi sistem za elektronsko ratovanje u sukobu sa Ukrajinom kako bi ometala kretanje dronova i projektila i to što je prethodno Rusko ministarstvo odbrane potvrdilo da su jedinice za elektronsko ratovanje u Kaliningradu sprovodile vojne vežbe za ometanje radio i satelitskih signala. Estonski komandant smatra da bi ometanje moglo da se vrši i sa brodova u Baltičkom moru. U decembru su poljske vazduhoplovne vlasti upozorile pilote na smetnje, dok su zvaničnici iz Švedske i Finske ranije ovog meseca rekli da istražuju ovu pojavu. Rusija je pokazala svoje mogućnosti elektronskog ratovanja na drugim mestima, ne samo u Ukrajini i Baltičkim zemljama. Oni su definitivno prilično jaki u toj oblasti, rekao je Herem. Estonski general je u intervju također upozorio na sposobnost Rusije da proizvede velike količine municije i regrutuje nove trupe, a što je, kako dodaje, navelo NATO saveznike da se spremaju za produženi sukob. Zvaničnici evropske avijacije održali su sastanak prošle nedelje kako bi se razgovaralo o problemu ometanja, jer se incidenti u kojima se šalju lažni signali povećavaju u pozadini sukoba u Ukrajini i na Bliskom istoku, dodaje Bloomberg.